Braćo moja draga, mi se večeras, odnosno evo danas, družimo sa jednim hadisom Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Ja ću pokušati, a vjerujem da neću uspjeti, vjerujem da velik vas broj je poslušao mnogo dersova, poslušao je mnogo predavanja. Ali pitanje koje se nameće i postavlja, braćo moja draga, koliko mi te hadise koji čujemo praktikujemo. Ko je danas od nas nakon što je ustao, proučio večernji jutarnji zikr, koje on je dove koje je sinoć spomenuo u svom dersu, koji ih je danas u praktikovu, koji je danas klanio duha namaz koji je sinoć spominjao i tako dalje. Pa bi ja da danas s ovog predavanja odijemo sa nekoliko koristi praktičnih, a ako bude još koja korist ustao, onaj nahajdinšano. U hadisu koji je zabilježio Imam Ahmed, Ebu Davud, Imam Nesaja, Ibn Huzeime i drugi, Šejh Albani za njega kaže da je vjerodostojan, i ja ću se nadovezati malo na riječi Šeha Safeta. Vjerujte, braćo moja draga, ne hvaleći nikog i ne kudeći nikog, ali jedna od blagodati koju mi sad uživamo u posljeratnom periodu jeste da imate gdje učiti vjeru i ta vjera se uči izvorno. Ja ne volim govoriti o sebi, ali eto, ovo ću vam spomenuti tako čisto, uzgredno. Ja sam sebi postavio jedan od parametara u životu kad držim predavanja da nikad ne spominjem daif hadise. Svaki hadis koji spomine na predavanju, ja na tekstu imam, piše koga bilježi, koga prenosi i koga je ocijenio vjerodostojnim. Neka to ne iznesem zato što možda publika to ne može i rezonovati. I nema potrebe i neka toliko umarat. Ali je blagodat da učite vjeru sa lancem prenosilaca i sa ocjenom hadisa i da to smiješ prepisati Božijem poslaniku. Da to nisu nikakve gatke, da to nisu apokrifni hadisi, da to nisu nikakve hićaje. Ja sam znao biti na hudbi u gradskoj džamiji gdje nekoliko hiljada ljudi klanja i kaže se na hudbi, danas ćemo, kaže, ispričati jednu hićaju i onda ćemo uzeti pouke i poruke iz te hićaje. La ilaha illallah. Znači sve hadise Buharije smo prešli, sve hadise Muslima smo prešli, sve ajete kuranske smo prešli, sad su nam ostale još hićaje i još, hajde dobro da ispričaš hićaju, onako uzgredno, i ja ispričam neka svoji neki budalešina, ali hićaja i iz nje pouke i poruke, jarab, jarab. Pa vi imate priliku da učite vjeru sa lancem prenosilaca. Pa ovaj hadis, znači zabilježio ga već onaj koga smo spomenuli, Šejh Albani za njega kaže da je vjerodostojan. Da jedne prilike je Allah poslanik alejhi salatu vesselam uzeo za ruku Muaz ibn Džebela. I kaže mu, ja Muaz, wallahi inni le uhibbuk. O Muaze, tako mi Allah, pazite, Boži poslanik se zaklinje. O Muaze, ja te volim, tako mi Allah. Kod imama Nesaji je samo došao dodatak da je i Muaz odgovorio Božijem poslaniku i kaže bi abi ente wa ummi ja Rasulallah. Draži si mi, kaže poslaniči, od mame i od babi. Tebe bi žrtvu i za mamu i za babu. Odnosno, mamu i babu žrtvu za tebe, za tvoj ugled. I ja, kaže, tebe volim. Pa mu kaže Božji poslanik, alaihi salatu wasalam, la teda anne. Ovdje ovaj nun na kraju glagola je došao kao potvrda. Nemoj nikada da klanjaš namaz, a da ne rekneš sljedeće riječi. Usik, u vasijet ti ostavljaju. I znate da se u vasijet ostavljaju samo krupne stvari. Znam se da ima čovjek milionir i umiri. I sad on kaže, došte, pišite im vasijet. Marku će te dati od moji milijardu tamo komšinci Meiri. Hasi ćete dvije marke. Ali pazla, umireš, duša došla, tu se ide po 100.000, po 200, po milion, da raskrpniš začes. Pa kad čovjek oporučuje najkrupnije, najbolje, najveće stvari, pa kaže Boži poslanik, usik, ostavljam ti u vasijet. Dakle, nikad ne završiš namaz da ne rekneš ove tri stvari. Koje su tri stvari? Kaže, Allahumma a'inni ala zikrike, wa šukrike, wa husni ibadetik. Vjerujem da velik broj vas praktikuje ovaj hadis posle namaza da ga govori. Ali meni je bitno da ga razumijemo. Da ga prevedemo. Allahumma a'inni
gospodaru pomozi me. Ala zikrike, da tebe spominjem. Treba nam Allahova pomoć da Allaha spominjemo. A inja la zikrike o šukrike. I pomozi mi gospodaru da ti budem zahvalan. Wa husni ibadetike i pomozi mi da tebi potpuno ibadet činim. Jedan od šehova današnjeg doba, jedan od najvećih učenika šeha Usajmina Ahmed el-Qadi, napisao je knjižicu samo ovom zadnjem dijelu hadisa wa husni ibadet. Tako je nazvao knjigu Husnu ibadet. Či braću moja draga, Allah poslanik je imao tako izgrovit govor da je znao riječi hadis od tri riječi. La darara wa la dirara. Nema šteti ni nanošenja šteti u islamu. Pa ljudi dođu, komentarišu hadis Božijeg poslanika, napišu tom u komentaru toga. Pa riječi Božijeg poslanika imaju široka značenja za one koji hoće da razmišljaju. Prije što prijeđem odgovoriti ovom hadisu, želim da vas upoznam malo sa prenosiocem hadisa, kratko, jer on mnogo više zaslužuje. Muaz ibn Džebel, Božji poslanik ga je prvo volio i to mu kazao da ga voli. Ne treba mu veća vrijednost u ummetu da je on bio čovjek kome je poslanik rekao da ga voli i zakleo se Bogom za to. On je jedan od četvorice za koji Božji poslanik rekao od njih uzimajte Kur'an, to su moji učenici. To, oni su dobili od mene idžazu, oni su provjereni. Hoćete od nekog da učite Kur'an, učite od četvorice ljudi. Nadam se da znam te ko su ta četvorica ljudi. Sad da imam ovdje nagradu koja je manja od hađa, dao bi nekom ko zna od vas, ali onaj, ne dijelimo danas nagrade. Abdullah ibn Mesud, febede ebihi, pa je počeo sa njim. Ubej ibn Kab, Salim Eula, Ebi Huzeife i Muaz ibn Džebel. Četiri ashaba za koje poslanik rekao, od njih učite Kur'an. Oni su prošli moj kurs, oni su kod mene spremljeni, od njih možete učiti Kur'an. Znate, koja je počela sada, neko ovdje dođe, kako bi se, ne, nas je ovdje 30, 40, 50, ne znam nije koliko je, da neko ovdje kaže šest safet sutra odli, kaže ja kad odim, on će vas predvoditi u namazu. Mislite, da li bi taj čovjek lepršao ili bi hodio na zemlji? Ja mislim da bi ipak on lepršao. Koliko bi njemu bilo drago, šest safet je mene ostavio da ja iza njega vama klanjam namaz. Što jest odlika. A šta mislite kada Božji poslanik među ashabima, gdje ima Omer, i Ebu Bekr, i Alija, i Osman, kaže, Kur'an uzmajte od ove četvorici. Za Muaz ibn Džebela kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, u vjerodostojnoj predaji, koji je zabilježio Imam Ahmed ibn Hanbel u jednoj knjizi koja se zove Fada'ilu Sahabe, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže Omer, kada smo nastupile smrtne muke, vi znate da Omer je zboden, ubijen, pa je imao način odabiranja halife da on kaže ovaj će biti halifa, kao što je uradio ko? Ebu Bekr. Ebu Bekr, kada je došla mu smrtne muke, on sam rekao, Omere, ti si iza mene, i završeno. A Božji poslanik kad je umiro nije odredio 100%, već je dao i šarete jake i šarete da će to biti Ebu Bekr. Pa je Omer imao dva načina da odabere ko će biti iza njega. Ili da rekne jasno taj i taj, uzimajući Ebu Bekrovu metodu, ili uzimajući metodu Božjeg poslanika da ostavi da ljudi odaberu. Pa je on ostavio šuru da ona odabere i vjerujem da to svi znate kako je teklo, ali on govori, kaže, ja kad bi za sebe ostavio Muaz ibn Džebela, ja bi kaj gospodaru, kad mi je na sudnjem danu pitao, što si Omere ti ostavio Muaz ibn Džebela kao halifu i za sebe, kaže, ja mu rekao, gospodaru moj, ja sam čuo od tvog poslanika Muhammeda a.s. da je rekao, kada dođe ulema na sudnji dan, ulema, pazite sad, ulema ummeta dolazi, dolazi ashabi, tabiini, da ne navodim vam ko je tu, Ahmed ibn Hanbel, to su učenjaci, ummeta došli u jednoj skupini, Muaz ibn Džebele, kaže, ispred njih, koliko se kamen može baciti. On ide ispred njih, vodi povorku ulemi. To je bio Muaz ibn Džebel. Isto tako, za njega Božji poslanik kaže a'lamu nasi bi halalillah. Najbolji poznavalac, a'lamu nas. U ovom rivajetu je došlo, imate rivajeta, u ummetu Božjeg poslanika ovdje je došao rivajet a'lamu nas. Od svih ljudi najbolje poznaje šta je halal u islamu, šta je haram u Azibnu Džeber. Mislite sad tu, malo prije bio u povorki četvorici, sad je on glava. Najbolje poznaje halal i haram
وأمته أيشرة معاذ ابن جبل. Kada ga je Božji poslanik ali salatu wasalam poslao u Jemen, njegova odlika da je bio pronicljiv, da je bio mudar, da je bio blag, da je bio dobar daija, Božji ga poslanik poslao u Jemen. Pa mu je dao one poznate svjedoce koje zabilježi Buharija i Muslim od Ibn Abasa, Muaze, ti ideš stanovnicima Ehlul Kitaba i tako i tako, ali na kraju ima dodatak, kaže, o Muaze, la'allaka la talqani bada ami hadha. On ispraća Muaz ibn Džebela u Jemen i kaže mu, Muaze, možda se ja ti više nikad ne vidim. Vidite kako je to težak rastanak između Božijeg poslanika, ali i salatu wasalam, i Muaz ibn Džebela. U svakom slučaju, braćo moja draga, ovaj hadis nosi mnogo, mnogo koristi. Mi ćemo spomenuti neke od njih. Prva stvar, od sunneta je kad neko nekog zavoli, da mu to kaže. Čak su došli neki rivajeti da Božji poslanik kaže, otiđi mu na vrata pa pokucaj i reci da ga voliš. Ja sam to pojašnjavao nekad malo slikovito. Znam se, dođe neki brat i kuca ti na vrata i ti kroz špijunku. Jarab, što li je došao? Para mu treba sigurno. Nije on došao džabi. Jer u nas uvijek idemo na najgore što može biti. Treba mu nešto. Viriš se, da li da mu otvorim, da li da mu ne otvorim, jarab. Koliko mu treba? Ženo, koliko imamo na računu? 30.000, njemu treba 40, sigurno, nešto mu možeš dati. Ti otvoriš, on kaže, ja došao, sam da ti rekne te volim. Ne treba ti para, jok. Ti padneš u nesvijest. Jedne prilike sjedio Božji poslanik sa svojima sahabima, pa je čovjek sjedio pored Božji poslanika, pored njih prošao čovjek, kaže, Bože, ja onoga volim. Kaže, su mu rekao to? Nisam, idi, kaže, odmah, idi odmah. Božji poslanik je znao koliko na ljudsko srce ostavlja traga, ti neko rekne, volim te. Pazi, ti možeš biti čovjekom u safu i ono, lijepo, vas dvojica, selam alejk, gdje si, brate, evo me, brate. Ali ti uvijek imaš dozu koju šeta non stop napuhiva, ko li je, šta li je, šta od mene hoće. Ali kad ti dođe čovjek, kaže, brate, ja te volim u ime Allaha. Gotovo. Taj čovjek je narastao u tvojim očima, ne može više poljuljati njegov autoritet kod tebe niko. Pa je taj sunnet, znači, nažalost, i zapostavljen i lijepo ga je oživljati ovako kako je Božji poslanik rekao mu Muazibnu Džebelu. Isto tako, ova dova, kao što kažu islamski učenjaci, jer ona ovdje je došla djelimično nepojašnjena, na kraju namaza, kaže, reci ovu dovu, kad je ta dova se uči, ispravno više se ona uči poslije selama. Znači, čovjek kad preselami, pa kaže ono tri puta istagfirullah, u jednom od zikrova da rekne, Allahumma a'inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadete i ba'adetike, i naučite ovu dovu i svakako je non stop dovite. Sljedeća korist je, u početku ovog hadisa Allah poslanik kaže, Allahumma a'inni, gospodaru pomozi me. Ovaj hadis nas uči, braću moja draga, temelju naše vjere, koji je satkan u riječima Allah dželešanu Fatihi, Iyyake na'budu wa iyyake nesta'in. Kažu neki islamski učenjaci, Kur'an je bukvalno rezime svih prijašnjih nebeskih knjiga. Znači, prije su bile objave, pa je Allah dželešanu sve prijašnje objave rezimirao u Kur'an. A Kur'an je rezimirao gdje? U Fatihu. A Fatiha je rezimirana gdje? U Iyyake na'budu wa Iyyake nesta'in. Pa je ulema pišući o ovom ajetu koji je kratak, tomove pisala. Samo Iyyake na'budu wa Iyyake nesta'in, mi to proučimo, ne dihnemo. Prije toga od Fatihe idemo, amin, veledalin, gdje si bio, kuci hodo, kakav tom, kakvi montirači, kakvi bakarači, šta si naučio, šta je to na tebi ostavilo traga, kakvi, nikakvog traga, gdje će ostaviti. I ja kanabu, samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Ne možemo mi ništa u životu rad bez Allahove pomoći. I to je značenje onoga zikra, la haule, wala kuvvete illa bil, ne može ništa prijeći iz jednog stanja u drugo, osim Allahovom moću, Allahovom pomoću. Pa kad koračiš, pa kad voziš, pa kad ideš, pa kad spavaš, to je sve Allahovom dozvolom. Pa nam treba Allahova pomoć. Ibnul Kajim kad govori
o podjeli ljudi u pogledu ove pomoći, kaže, ljudi se dijeli u 4 kategorije. Imate ljudi koji su postigli savršenstvo i obožavaju Allaha i traži pomoć. On obožava Allaha dželešanu, ali traži od Allaha pomoć da ga pomogne na tom putu. I blago se onima koji srca vezuju za Allaha kroz ovaj ibadet. Da uvijek osjećaju potrebu za Allahom. Ko sam ja? Šta sam ja? Vidjeli ste neki dan izišla neka slika na internetu, uslikana zemlja kao planeta ozgor odnekli sa neke udaljenosti iz kosmosa, pa zemlja kao tačkica. Jarab. Na toj maloj tačkici 6 milijardi ovi naši mali ljudi, pa se insan skonta kolišnije. Vidjeli ste kad dođe tsunami, ode sve ruši, puni vjetar, grmi. U nas je u Sarajevo prije par mjeseci malo se počelo Sarajevo trest. Ja rab, osjetiš se Allaha mi svevišnjeg. I samo digneš ruke, ja rab, tebi se predajemo, ako nas sačuvaš, sačuvaš. Osjetiš koliko si slabaš. Koliko si potreban svog gospodara. Allah te iskuša, ko što je prenešeno u jednoj knjizi o edebu, jedan čovjek je to, kao dostigao bio toliku deređu u imanu, kao je gospodaru, ako me misliš kažnjavat na ahiretu, kazni me na dunjaluku. Eto, on je toliko dostigao deređu kao gospodaru, daj da ja to sad istrpim, ja sam jak, ja mogu trpit i onda na ahiretu da lakše prođim. Pa mu je Allah dao samo jednu bolest, da ne može izmokravat mokraću. Ništa drugo, eto, ništa nije da ga boli glava, ne treba mu odrezat rug, ne može mokrit. To bi rekao, ništa. Kaže, pa je se valio po putevima tog grada u kojem je živio i govorio djeci, dovite za svog amiđu Kezaba koji je slago da se može strpiti. On sam ne može u WC otići, pogledaj belaja i muke, po putu se valjam od bolova, ne znam šta ću sasvom, kakav ja i kako moje strpljenje. Pa da se vratimo, znači imamo ljude koji Allaha obožavaju i vezuju srca za nje. Uvijek, gospodaru, pomozi me. Pomozi me na putu sticanja na fakih, na putu sticanja znanja, na putu odgajanja porodice, pomozi me na zikru, pomozi me i tako dalje. Nakon toga ima ovdje dug govor oko ove takozvane isti'ane, jedan poseban ibadet, ali evo da vas ne bi mnogo umarao, da pređemo na ovaj drugi dio gdje Allah poslanik kaže, gospodaru pomozi me ala zikrike. Vjerujte, braću moja draga, insan mora biti munsif. Mora biti pravedan, pa čak i od ljudi s kojima se nekad ne slaži u datom momentu mora biti prihvati spreman od njih istinu. Koliko mi vremena dnevno provodimo zikrić spominjući Allaha dželešanu? A koliko imamo vremena slobodnog? Pokušajte nekad u životu mjeriti svoje slobodno vrijeme. Evo, samo pokušajte jednom u životu, izlaziš iz stana i dol ti auto pre zgradom i stavi onaj zikrilo na prst i pokušaj govoriti alhamdulillah, alhamdulillah dok uđeš iz kuće do auta i pogledaj na taj mjerač koliko si puta rekao. Erhamukallah. A tako si sišao 1000 puta iz kuće u auto i ideš i šutiš, razmišljaš nako, možda o hajru, možda i o zlu. Pa se voziš, pogotovo vi ovdje, voziš se u auto pola sata ili sat vremena do posla. I šutiš, voziš. Pokušaj jedan dan od kuće do posla zikrit. Alhamdulillah, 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 estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Kazaš ti, a poslije šta možeš sve zikrit, šta može odgojiti tvoju dušu. Pa mnogo vremena u našem životu je nepopunjeno, braćo, nepopunjeno, nepopunjeno, koji se može potpuniti zikrom, a vidjet ćete vrijednost zikra. Šta sam ono malo prije počeo govoriti da se nekad mora nešto uzeti od ljudi koji, s kojima se čovjek ne slaži. Imate ljudi koji žive život za zikr. Imate ljudi koji neispravno zikre, otišli se od sunneta, način izvedbe zikra. Ali se čovjek nekad poslije dođe, čovjek kaže ja dnevno 10.000 puta donesem salavat na Božijeg poslanika. Braćo, to se od njega treba uzeti kao menkabe, kao dobra stvar. To što će možda on sutra otići negdje u tekiju pa neispravno zikret, možda će se probadat mačem, to je neispravno. Ali ono što je ispravno treba uzeti kao ispravno. To je ispravnost, to je
pravda na kojoj opstoje nebesa i zemlja, da čovjek je spreman prihvatiti pravdu od svakog. Pa mi nekad nekim ljudima zamjerimo, a idu u tekiju, ok. Ali on tebe paša preteku u nekim pitanjima, ti možeš maštat da dođeš do tih pitanja. Maštat, sanjat, pretekujete. Poslušajte samo, ja bih volio da imam nekad vremena, da držimo samo, neki dan sam našao na jednu knjigu, šejh jedan je napisao 40 hadisa koji samo govori o vrijednosti zikra, sa komentarom. Ti 40 hadisa trebalo bi nam 3-4 dersa da ih prokomentaršimo onako na brzinu. 40 hadisa koji govori o vrijednosti zikra. Ali evo ja ću vam spomenuti nekoliko ajeta i hadisa da vidite o čemu mi govorimo. Što je poslanik na prvom mjestu rekao gospodaru, pomozi me da te zikrim. Poslanik, ja rab, stoji naveći na jednom rekiatu i prouči, kad kažemo zikr, zikr je širok termin i učenje Kur'ana je zikr. Božji poslanik na jednom rekiatu prouči 105 stranica Kur'ana na jednom rekiatu. I opet kaže, gospodaru, pomozi me na zikru. A mi cijeli dan sjedimo na WhatsAppu i na Viberu i nikad u životu nisi rekao, gospodar, pomozi me na zikru. Kaže Allah dželešanu, ja ledin amenu zkurullahe zikran kesira. Ovi koji vjerujete, ako vi vjerujete, ako ste takvi, spominjite Allaha velikim zikrom. Mnogo ga spominjite. Allah nije rekao ovdje, spominjite Allaha jednom dnevno, dva put. Ne. Zikran kesira. Treba doći na nivo da kad ti zikri, da ljudi kažu, ovaj stvarno puno zikri. Koliko bi trebalo minimalno ti zikriš dnevno da ljudi za tebe kažu, potpoj on pod ovaj ajet. Evo, hajde kajmo, čovjek dnevno zikri 15 minuta. Šta bi mi za njega rekli? Pa. Može bolje. Pola sata, pa nije lošo li. Zikri 2 sata, e Boga mi, ovaj je već nešto. Pa hoćeš da potpadneš pod ovaj ajet, onda Boga mi moraš zasukat rukave. Kaže Allah dželšanu, jalladina amenu, la tulhikum emualukum, wala uladukum en zikrillah. Ovi koji vjerujete, nemoj da vas okupiraju vaše porodice i vaši imeci od čega? Od spominjanja Allaha. Ja rab. Dobro. Kaže Allah dželšanu, jalladina amenu, opet. Iza laqitum fi'atan fathbutu wazkurullah. O vjernici, kad se sretnite s neprijateljem, borba. Znate šta je borba? Tada granate padaju, samo daje živu glavu. Kaže, fesbutu, budite čvrsti i šta još? Vazkurullaha kesira. I Allaha mnogo tada zikrite. Mi ne maremo u autu zikrit Allaha. Klima, a vruće mi na 21. 18. Jarab, što fino bari, tladi pi. I šutiš. Jezik, zakon, šetan ga prošio, paša. Ne moraš progovoriti nije teorije. Blokirala vilca. Stakvirla, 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 stavi do posla, stakvirla, stakvirla. Ako ne imaš paša, zašto vikate stakvirla, dođi, ja ću ti nebrojati tvojih 20 griha koji ja ne znam. A dođi, a šta ti o sebi znaš, to je paša još teže i gori. Subhanallah, subhanallah, veličanstven neka je Allah. Pogledajte, ja vičer u avionu se vozim na švedski i vičem Tarku, reko nam pa da mi onaj hadis onog zadnjeg što će ući u džennet, rekao, vidi ljepote Allah. Ja bi se sad potpisao da ja u džennetu imam samo kolika je Švedska. Toliko mene u džennet, da živim ko Nuh alejhi selam, nije mi kad obhodati gore uzdužno, poprično, kolika su, dok se u svakom jezeru po jednom okupam, po jednu ribu ufatim, 3 Nuh alejhi selam ne mogu stići, razumiješ. Ali ljepota, Allahova veličina, pa kažeš, subhanallah. Ali mi ne znamo šta znači, e to je sad nama. Nama je lako naučiti tamo onaj frendice dodavati na Facebooku. Ali da naučiš šta li znači jarab subhanallah. Šta li je to? Pa znači u borbi. Borba ljudi, gine se. Sabljama se udara, ali kad spominjite Allah tada. Jel mislite da ovo sve, a sad će još doći, teži varijanti, da taj zikr nije bio bitan i da ne treba tu da bude, da bi, zašto nije rečeno, klanjajte, postite, nešto. Zbog snage zikra, boriš se i zikriš. Kaže Allah dželešanu, وَذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَذَّاكِرَاتَ اَعَدَّ اللَّهُ لَهُ مَغْفِرَةً وَجْرًا عَظِيمًا. Oni kaže koji Allaha muškarci mnogo spominju Allaha. I žene koje spominju Allaha, pogledajte sad.
Njima je Allah pripremio šta? Magfiret. Prvo će im oprostiti, zato što Allaha spominju. I znate šta im još spomenuo? Veliku, kaže, ogromnu nagradu. Ja želim tu nekad, mi nemamo osjećaj s kime sarađujemo. Zamislite sad da vam dođe neki čovjek, milijarder. I on ti s njemu učinio neku uslugu, spasio si mu dijete, učinio si nešto njemu, kaže on, slušaj paša, sutra se vidimo, daću ti veliku nagradu. Šta bi ti očekivao od milijardera kad rekli da ćeš veliku nagradu? Šta misli dojiti sutra, on kaže, ono spasio, kaže, evo ti 100 eura, Allah te nagradio. 100 eura, paša, to mogu naprositi. Ti kao milijardir, tvoja velika nagrada bez novog Mercedesa, to je sve ispod toga mala nagrada. Jer zašto? Shodno tvom imetku. E zamislite kad Allah Dželešanu, gospodar zemlje i nebesa, kao što je došlo u onom hadisu muslima od Ebu Zera, kaže kada bi se svi ljudi od prvog do zadnjeg sakupili i zatražili od Allaha šta god hoće i Allah dao svima, to nije će iz Allahovi riznica umanjiti osim ko što igla umanji kad se zamoči u more. To su Allahove riznice. E kad ti taj gospodar rekni, dobit ćeš veliku nagradu. Šta misliš kolika je? Ali lakše opet u autu šutiti. Lakše. Jer mi nekad možda imamo, možda je neko tu ide kod ulemi, ne znam, trebaš ja provjeriti, da je možda avret jezik. I mi ne želimo da nam niko avret ne vidi. I mi... sakri avret, paša, još da ima kakva stora, nikab, da slučajno ne bi ko nam jezik vidio. Paša, zikri, spominje Allaha Đelešanu. Innamal mu'minuna alladhina idha zukira Allahu wajilat qulubuhum. A doista su mu'mini ti koji kada se Allah spomeni wajilat qulubuhum. Njihova srca zatreperi. Njihova srca, znači to ovaj veđilet, ovo je teško prevesti uopšte. U drugom ajetu Allah Đelešanu kaže: "Ela bi zikrillahi tatma'innul kulub, la ilaha." Doista se spominjanjem Allaha ljudska srca smiruju. La ilaha illa. Pogledajte sad nas ovdje, ja znam kako i kod mene i kod vas, isto tako. Depresivnost, dugovi, auta, žene, vaku, naku, problemi, poroca. Doista se spominjanjem Allaha ljudska srca smiruju. Hoćeš da se srce smiri, hoćeš da budeš zadovoljan, hoćeš da budeš rahat, sjedi odvoji 10, 20, 15 minuta u životu i zikri, ali zikrom, braćo, vi ćete, govorit ćemo, zikri je ibadet, treba ga osjetiti, treba ga razumjeti. Ko namaz? Mi, nažalost, dosta klanjamo puta namaz, klanju ušu, namaz išu iz namaza, ništa. Inna salate tenhanil fahša, namaz odvraća od zla. Koji namaz? U kojim si ti razmišljao o Allahu, o sudnjem danu, o ajetima koji se uči, to će ostati na tebe trapa. Pa i zikr, kad ti 100 puta kažeš iz jekina, gospodaru oprosti mi, jarab što imam grija, gospodaru oprosti mi, gospodaru, pa ka elhamdulillah, gospodaru hvala ti, pogledaj nijamita, pa jedan, pa dva, pa tri, pa če, hvala ti. To odgaja ljudsko srce, taj zikr sa značenjem, sa razmišljanjem. Bojim se da ću odužiti, pa neće ovi momci, najgore im je za ove tu zlake, neće on imati vremena kad prezentovati ove sve aktivnosti, bojim se da ćemo produžiti ovaj ders više što treba. Pošaljite samo neke hadise koji govori o zikru. Kaže Allah poslanik, oni 7 osoba koji će biti u hladu arša na sudnjem danu. وَرَجُلٌ ذَكَرَ اللَّهَ خَالِيًا فَفَاضَتْ عَيْنَاهُ. Čovjek koji se sjetio Allaha, čovjek sjetio, ali kaže halijen sam. Sjedi čovjek sam u kući i počne zikrit. Spominjati Allah, la ilaha illa, la hawla wa la kuvvata illa billah, astaghfirullah, alhamdulillah, i zarose mu oči. Taj može očekivati veliku nagradu na sudnjem, a teško je. Teško je, haj pred narodom, nekako bi ja nju iscijedio, koja bi kapnila, eto ono, hajde, nekako i mogu pred narodom, ali sam paš, uf, ovaj filter je težak. Ali ko uspije, blago mu se. Kaže Allahu poslanik u rivajetu Buharije, a ima rivajet muslima, primjer insana koji zikri i primjer insana koji ne zikri je primjer mejeta i živog čovjeka.
Ha, imate jednog, mejit leži. Ništa, paš, ne koristi, tu, mrtav. Drugi radi, hoda, klanja, posti, čini dobročinstvo. E, sad ti vidi, jesi ovaj što leži u čefinima ili ovaj koji hoda po planeti. Ima drugi rivajet kod imama muslima, kaže primjer kući u kojoj se zikri i primjer kući u kojoj se ne zikri, primjer mejita i primjer živog čovjeka. Sinoć nam je šejh citirao onaj hadis vrijednost govora la ilaha illallah, tako da ćemo tu sad preskočiti. Dolazi čovjek Božijem poslaniku. Kaže Allahu poslaniće, propisi Islama su se već meni nagomilali. Možeš ti meni nešto dati, neki srž? Da se ja toga držim, normalno ovdje se podrazumijeva, ja ću redovno klanjati, postiti, činiti farze, ali daj ti meni nešto o Islamu da se ja toga držim i da idim. Kaže, la yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Nemoj, kaže, da se jezik suši od zikra. Vidio se kad nekad spavaš pa ustaneš, jezik se osušio. E, nemoj to od zikra. Kad god si u toku dana u autu si, u liftu si, putuješ u supermarketu si, nemoj da je jezik suh. To je nešto najbolje što se možeš držati od, hajde da kažemo, nekih dobrovoljnih stvari i na fila. Ovaj hadis, o njemu šejh može poslije govoriti malo opširnije o njegovoj ocjeni, ali ima učenjaka savremenog doba koji su za njega rekli da je vjerodostojan, tako da ga mi spominimo, ali treba uzeti u obzir da ima uleme koja je rekla da nije vjerodostojan. Ali nešto gdje srce staje i što je bilo nekad uleme koja kaže volio bi da znam da je taj hadis vjerodostojan više nego cijeli dunjaluk, pa eto, ja nisam ulema, ali ja kažem kad bi znao 100% da hadis vjerodostojan, volio bi ga više nego cijeli dunjaluk. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, hoćete li da vas obavijestim, pazite sad o čemu? O vašim najboljim djelima. Prvo, šta je to, kažeš? Ja kažem, šta su najbolja djela? Pod jedan. Pod dva. Wa ezkaha inda malikikum. I ovo ezkaha je teško prevesti, ali kao najčišća, najljepša, najplemenitija djela. Najbolja, najčišća. Wa arfa'iha fi darajatikum. Ta djela vam najviše deređe podižu. Ja Rab, najbolja, najčišća. Najviše deređe se podižu. To vam je, kaže, bolje negdje udjeljujete zlato i srebro. Ja Rab, nema kad kažeš dat zlata ili srebra, to vam je danas uprevedeno u žargonu šta? Pare. Vidite ste, mi kad trebamo, tu sam navodio primjer neku noć u Fahdović džami, kod nas, to je naše valute, ja ne znam vaše valute ovdje, u nas kad izađeš Fahdović džami i Sergija je, i ti sad otvoriš novčanik, znaš kako se ono poredaju novčanice po veličini, 100 maraka, to je siva, pa 50 je crvena, 20 opet siva, naranđasta je desetka, to je u prvoj pregled, vam ti stoji sića. I ti sad doš da Sergiju prema sići, nekako ide ruka, kreneš tamo u drugu, počneš to trist. Opet, samo hoće da otvori onaj džepiđe sitni, oni tu ide, ono, ima tu oni po 5 treningi, po 10, po pomarke, to mora se otklopiti, ide ruka. Krene vamo, ma nema, paš, ko je za nju svezalo teg od 100 kila. Pa, šta je ovo, paša, ne ide nikako. Ma makar deda do desetke dođe. A jok, daleko desetka, čoveče, nema teorije, čoveče. Nemoguće, nema, ne možeš nategniti. Nisi dizao tegove, da si naučio ruku da to lapi lako. To ti isto sada meni rekniš, piši, treba trčati maraton, 10 km. Piši, ti si da trčao 100 metara i lipso je pored puta. Ali da si 10 mjeseci trenirao, koliko, 10 km? Pijemo kafu na ruči dole, eto mene. Uvježbao si se, 10-ku, 20-ku, čep. Ali ti si uvježbao, otvaraš ono, nemam sitnika, zaklopi, idemo dalje. Pa kaže Božji poslanik, to vam je djelo bolje nego djeljivac sadaku srebra i zlata. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ima li još šta? Najbolje djelo, najčišće djelo, najviše povećaje deređe, bolje nego djeljivac zlato i srebro. Ja Rab, šta je? Ima li još kakvi vrijednosti? Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, i bolje vam je to djelo nego da sretnete svog neprijatelja. I vi njih ubijate i oni vas ubijaju. Znači možeš poginuti. I bolje je ti negdje poginiš. A sad, ja Rab, poslanju, da nam reci šta je? Kaže, zikrullah, spominjanje Allah. La ilaha illallah. Ne, gasi kamere, sjedi sam zikri. Nama treba praksi, ljudi.
Nema treba praksi. Ništa, gasi kameru sad, uvijek ćemo sjetiti svakog zikri. Ako to nismo naučili, nema šta dalje. Kaže Allahu poslaniku hadisu mutafekun alejhi od Ebu Musa el-Ešarija. Zamislite sad, evo, mi sjedim ja ovdje, ne znam opet vaše terine, problem je vama naveo primjere, ali da ja vama kažem, ima dole u Štokholmu jedno mjesto gdje ima zakopani 100 milijuna eura. I evo vam karta da dođete do tog kenza, do tog zlata. Ja što bi ja ovdje kartu postavio, vi bi otarakuni ka i men ostavili bi mene kao što su i poslanika ostavili njegove asabi kad je došla karavana, odežu mi svi i dole ganjati euriće, ne bili mi slučajno bili ti koji će iskopati toj zemlji. Šta kaže Boži poslanik alejhi selam? Hoćete li da vas ja obavijestim o kenzu? Kenz je u arapskom blago. Hoćete li da ja vas ukažem vam na dženecko blago? Ja, Rab. Kažu ashabi, hoćemo Allahu poslaniče. Kaže, la haula wa la kuvvete illa billah. Hoćeš kartu za dženecko blago? La haula wa la kuvvete illa billah. I nek to tvoja bude uzrečica. Šta god da viške, la haula wa la kuvvete illa billah. Što čovjek brzo proleti. Kako proleti i osuje mu i svašta mu rekne, la haula wa la kuvvete illa billah, što se oblači vrijeme i tako dalje. Da nam to bude uzrečica. Isto tako, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže u vjerodostojnom hadisu koji bilježi ima Muslim od Ebu Zerra, svaki dan kad čovjek osvani, pogledajte kakvi smo mi u nijametima, svaki zglob treba zahvalu Allahu dželešanu jer je to blagodat. Jer se kad robove napravimo mi, kao eto mi smo stigli na kosarče, kako roboti hodaju. Nas je Allah stvorio sa 360 zglobova. Pa zamjena za to je da svaki dan damo sadaku za svaki taj zglob. Jer vi kako fino hodat. Ja sam prošle godine imao operaciju koljena, pa mi malo zamotali, pa samo jedan zglob ne radi koljeno. Ja, Rab, hoš u WC, hoš iz WC-a, pruži nogu u auto, ne možeš niđe, ne možeš pricin kvačilo, ti pričiniš kvačilo, tebe kvačilo pricini, nema, znači, ništa nisa čin. Samo fali jedan zglob. Pa kaže Allah poslanik, za svaki zglob treba dati svaki dan po sadaku. Ali onda nam olakšu, pa kaže Allah poslanik, kaže, svaki tesbih, sam kaže, subhanallah, odmah jedna sadaka. Svaki tahlil, da kažeš la ilaha illa, da kažeš Allahu ekber, da kažeš la haule wa la kuvvete illa billah, sve su to sadake. On kaže, sve to zamijenit će dva rekiata duha namaza, a opet je to zikri spominjanje Allaha Đelešanu. Također, od ti neke koristi zikra jeste, malo nam je sinu što še spomenuo, čovjek ulazi u kuću, spomeni Allahovo ime. Sjedni jesti, spomeni Allahovo ime. Ulaziš u kuću, nisi spomenuo Allahu ime. U vjerodostojnom hadisu, koji nam bilježi ima Muslim, od Džabira, kaže Allahu poslanik, kad čovjek uđe u kuću i ne spomene ime Allahovo i sjedne jesni, ne spomene Allahu ime, kažu šeitani, ote vam, ovo je, ovdje mi stanuj, ovo nam je internat, tu smo, ne plaćamo kiriju, sve na, imamo džabno stanovanje i hranu. Ovi su takvi dobri, ne spominju Allah ni kad ulazi, ni kad jedu, ovdje nam je sve friz, samo živi. I tako da ja kontam, vjerujte da smo mi tako drage mušterije še. I oni kažu, kod ovi je rahat, pa šta, kod njih nije deložacije. Ovaj te neće izbaciti. Taj, jedi, uživaj. A kaže, kad čovjek uđe u kuću, ulazi u kuću, spomeni Allahu ime. Audhu bi kelimati Allahi tam mati min šarri ma halak, šejh na svima o toj govorio. Kažu, šejh, nema konaka, moramo ići tražiti nekog drugog. Sjednu jeska, bismillah, nema ni večeri. Tako, ako imaš u kući internat šeitana, sjedu sa tobom, za sofrom, jedu, pašaš, ne misliš kako će ti biti u kući? Veselo 100%. Ali kad nema njih, anamo njih, onda će sigurno u tvojoj kući biti lijep ambijent. Nakon toga, braću moja draga, znači samo da spominimo jednu klauzulu, veoma bitno, zikr je ibadet, i to ogroman ibadet. Pa da bi ibadet bio primljen kod Allaha, u njemu se moraju ispuniti uvjeti da bi ibadet inače bio primljen, a prvi od uvjeta jeste ihlas, drugi je da bude u skladu sa sunnetom.
Pa zato kada vidite ljude koji zikri i, ajde da kažem, izvede to na način da se u halkama sjede pa se ljuljaju, probadaju sabljama i mačevima, to je znači neispravno i nigdje to nije zabilježeno ni od poslanika ni od prvih generacija. Pa je zikr ibadet, mnoge vrijednosti nosi koje mi nažalost ne znamo i ne praktikujemo, ali opet se mora uokviriti u okvire šerijata. Nakon toga prelazimo na drugu stvar, a to je da Božji poslanik kaže: gospodaru, pomozi me. Prvo, pomozi me da zikrim. I pazite, zašto možda mi ne zikrimo? Zašto? Zato što se nismo obratili Allahu da nas pomogni. A inni, poslanik kaže: gospodar, pomozi me da te zikrim. Toliko poslanik zikrio i opet kaže: gospodar, pomozi me. Pa nakon namaza Allah dao svako dobro, ono sa srca lijepo kaže: gospodaru, pomozi me. Reci na bosanskom, ako ti je toliko teško naučiti ovu dovu kratku, na bosanskom: gospodaru, pomozi me da budem od onih koji zikri i spominju Allah dželešan. A inni ala šukrike. Ove tri stvari, zikr i zahval Allah dželešanu i ibadet, obuhvata i dunjalku i ahiret. Ako te Allah pomogne ove tri stvari, ti si na dobrom putu da ideš u pravom pravcu. Ako te Allah pomogne da budeš zahvalan. Ja sam nekad držao predavanja kompletno o toj zahvali, samo ću vam nekoliko stvari da dođemo do ove zadnje teme, jer ona nam je možda i najbitnija, a eto vi ćemo, ja kad vidim da ovi istuzli počnu prevraćati očima, znači vrijeme mi je da završim ders. Prva stvar vezana za zahvalu jeste, braću moja draga, zahvala mora početi iz srca. Da duboko ono što uživamo od nijameta znamo da je od Allaha. وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعَمَتٍ فَمِنَ اللَّهِ. Sve blagodati i nijamet koji imate, sve od Allaha. Znate kako tu insana odgaja, gdje ga odgaja? Odgaja da se spusti na zemlju. Imaš auto, elhamdulillah, imaš kuću, elhamdulillah, imaš djece, elhamdulillah, imaš dobar posao. To sam ja, kaj ja sam sa 10 prsti, ja sam to zaradio. Oni bijednici tam na cesti, oni imaju 6. I oni sad ne mogu ništa saš. Ti imaš 10 i tebi Allah kao ti isto s 10. Ovi ostali, baš ljudi niknemo i viška prstiju, opet mu ne ide na fak. Pa nije pitanje koliko imaš prstiju, niti je pitanje kakav si fakultet. Pogledajte ovi sad najmoćnije ljude na planeti, evo vam vlasnik Facebooka. Ovladira čovjek, nije završio nikakve neke ekstremne škole. Najbogatiji čovjek na planeti. Pa ja sam išao za to u školu. Što sam ja išao u školu? Bravo, ostali, ništa, čuvali ovce, svi. Allah ti je to dao. To te uči gdje? Spusti se na zemlju. Zahvaljuj Allahu, bolan. Nama Allah toga nedostaje. Umišljeni smo. Gordi smo. Oholi smo. Fali nam, braćo madra, odgoja. Sve što imaš, i stan, i auto, i djeca, i supruga, i zdravlje, sve je od Allaha. Kad ja to znam, ali gdje? Ovdje. Onda je sve drugačije. Onda me nećeš vidjeti da hodam gor, da mi se teško s nekim poselamit. Da mi... Ne. Ja sam obični insan, to mi je Allah dao. I dodatno ću odgovarat. Pa znači, zahvala treba početi iz srca. Preko jezika. Da čovjek ne stidi se, kaže: elhamdulillah, pred narodom, emma bi ni'meti rabbike fahadith, u Allahim blagodetima kazuj. Znaš, ljudi, zna se, ima firmu, ima auto, ima kuću. Kako je, brate? Joj, ne moraš kraj s krajem. Da Allah bude na pomoći, to ne. Ja, rab. Pogledaj ljudi invalida, bez ruku, bez nogu, nema ništa, pod šatorom. Kako je, brate? Elhamdulillah, fala Allahu. Čovjek ima, ne zna šta ima. Ti ne može, Allah, ne može kraj s krajem, kaže. Nema, rastegniš im. Paša, najlakše bi ti bilo, ja bi ti znao reći šta ćeš, ali ne znam ili šerijetski ispravno. Kupi sebi metar špaga, obisi se, razrahati se, pa i nas i sebe, paša. Ne košta te puno, eto, ti bude teško metar špaga, ja ću ti dati džabi. Ne mreš kraj s krajem, razvukoš ime. Valjam dati za novu auto 70.000, za namore dole valja 20.000, valja za novu frizuru, valja čitavoj poroci sve iPhone 8 kupit prije što iziđu. Ne mreš stići nija teorića. Znači, braćo moja draga, naša veza sa Allahom. Pa reći to jezikom. Hvala Allahu. Sjedi, Allah ti je si nikad natoči sebi čašu vodi.
i naspi i sjeti se onaj braći kojima dole naš šejh Hari Sećmović, evo baš malo prije vidim propušten poziv da on zove, ne znam otkud on. U Africi ljudi nemaju vode. Pa jedan Allah je šano jednog Harisa, Bosanca, počinio da ide u Afriku praviti bunareve. Ljudi nemaju vode koju mi, braću moja draga, imamo i odvrniš česmu i ta voda teče, litri prođu. Poslanik abdestio sa čašom vodi. Mi dok odvrnimo samo česmu i nakon dok skontamo koliko me se frendica javilo, isteče vodi nakon naprazno što je poslanik gusto sa tim uzimo. A ljudi umiru u Africi, piju znači onu stajaču vodu, kako ko zove, mi zovemo pljaca, neko zove nešto drugo, ali pa su to, kaže, ja rab, hvala ti, živim u ovoj Švedskoj. Imam auto, imam posao, imam blagodati. Nema granata, nema rata. Ja rab tebi hvala. Koliko je moje braće sad u Siriji, sad, umiru od gladi. Jeste gledali one izbjegličke kampove gdje su ljudi iskopali samo rupe i samo preko te rupe stavi čilim. I poroca dole živi sa miševima i sa životinjama. Je li misliš da si ti bolji musliman pa ti Allah dao više? Wallahi, sam si na višem iskušenju. Oni su dole prošli ispite. Naše one sestre u Siriji nose hijab, iako je nako problematično. I dođe naša sestra, bošnjakinja, ovdje kaže teško mi nositi hijab. Ne, kaj nisam još spremna. Do koliko to ti treba godina da se spremiš? Brat, čadi, ko čiro, ne može bez duhana. Kaj ne mogu, pokušao sam. Ne mere paša, možda ti ja danim diagnozu. Svežem te u zatvor, nije cigara, 15 dana. Još ti ne dam ni vode, ni pića. I onda sam kaj, oš vodi. Ma daj mi vode, bolam, bez cigara se more. A kako sad moreš? Ali, kad ja hodam po trafikama i gledam tamo, one otcem viću, pušenje ubija, od da te ubijem. O daj, od me ubij. Novčanik pun para, voliš ti da uši, duhan izlazi kroz uši, kroz nos, kroz usta, nema gdje ti kroz rukave, ti izlazi, razumiješ. Smrdiš kad uješ u džamiju, ko čvorić, i eto ga paš. Ne mogu paš, a ne mož, nećeš. Završena stvar. Pa zahvala Allahu Đelešanhu na nijemetima, na blagodatima. I na kraju krajeva blagodat se zahvaljuje srcem, jezikom i dževare sa organima. Allah ti dao oči, gdje gledamo očima? Allah ti dao ruke, šta radimo rukama? Allah ti dao noge, šta radimo nogama? Svidila mi se neki dan izjava koji sam pročitao od imama Ibn Ređepa u njegovom tefsiru, Allah im svevišnjeg, da čovjek da sjedni i da se onesvijesti razmišljajući o tim riječima. Kaže Ibn Ređep, kad god Allah podari insanu nijemet, obaveza mu je da zahvali. Ok, to nam je lako shvatiti. Ja svoj djeci preveo na bosanski i rekao, aj pročitajte. Tri puta prošli nisu mogli shvatiti. Allah ti dao nijemet i ti kažeš elhamdulillah. Kaže Ibn Ređep, to što si ti sad rekao elhamdulillah, to je nova blagodat da je tebe Allah odabrao, da budeš od onih koji kad imaju nijamete zahvali. Znači ti si dobio nijamete, imaš obitelj, imaš zdravlje, ti kažeš elhamdulillah. To što te je Allah uputio da rekneš elhamdulillah, jer ima drugi hiljade koji ne kaže elhamdulillah, Allah te uputio da to rekneš. E sad to što si rekao elhamdulillah, trebaš reći još jedno elhamdulillah za ovo elhamdulillah. Ha. Sad ono treće, elhamdulillah, to je opet blagodat, jer te opet Allah uputio da rekneš to sad drugo. E sad trebaš reći treće za ono drugo, pa četvrto za treće, pa peto za četvrto i kaže Ibn Ređep, tako ili ebed, non stop. Kad god rekneš elhamdulillah, to je Allahova uputa, moraš zahvaliti na tome. Kaže, pa stvarnost, hakikatu šukr, stvarnost zavali je da shvatiš da ne možeš zahvaliti. La ilaha. Znači što više zahvaljuješ, imaš veću obavezu, sve te više Allah obavezuje. Ti će, elhamdulillah, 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 a ono sve veća obaveza jer je Allah tebe odabrao da budeš od zahvalnih. I ne mreš nikako. E tako treba zahvalu shvatiti. Što više zahvaljuješ, moraš još više zahvaljivati. E pa rekao sam jednom prije 16 godina, elhamdulillah, šta ga imam non stop trljati i ponavljati še. Kaži, ja zaborim nekada i ših na dersu. Inače, da ga non stop vidim, vjerujte, ljudi drugačije se ponašu, ali sreća Allah dao da sam zaboravan. Pa zaboravim i onda, opa, alhamdulillah.
Kaže Allah Đelešanu, o vi koji vjerujete, jedite dobra jela. Vaškuru lillahi in kuntum iyahu ta'budun, i Allahu zahvaljujte ako ste mu'mini. Pa je Allah iman povezao sa zahvalom. Kaj Allahu zahvalite, šta? Ako ste mu'mini. Što znači, onaj ko ne zahvaljuje Allahu, nemoj se trašiti u onoj tam kategoriji. Ako si mu'min, ti zahvaljivati Allahu. Ali kako? Srcem i jezikom i organima. Kaže Allah Đelšanhu, i'melu ale Davude šukra, wa qalilun min ibadije šakur. O porodce Davudova, budite zahvalni, a malo je moji robova koji su zahvalni. Pa blago se onom je koga Allah upute bude zahvalan. A vjerujte, ako ošte slaz dunjaluka, sam budite zahvalni. Nema ništa slađi na dunjalku nego da osjetiš slaz zahvali Allahu. Da shvatiš da si ti Allahov rob. I da neprestano mu zahvaljuju. Ima li neko od vas? Iako, što kažu Arapi, وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى, Allahovo savršenstvo je daleko od svega kojih primjera koji mi možemo navesti. Ali imaš troje djeci. I jednom djetu dadniš Marku, drugom Marku, trećem Marku. Ono jedno kojim si dao Marku poljubiti ruku i kaj balbo, Allah te nagradio, Allah ti dao svako dobro što me paziš. Ono drugo kaže, Marku si mi dao, čači svom dadni, trebaš mi dati 10. Koje će ti biti bliže srcu? Osim ako si rastao sa lososima, ali ako si normalan, ovo će ti biti draže koje je zahvalno. Koje dijete ti ljubi ruku i zahvalno ti. Tako insan ako hoće ljubav uzvišenog Allaha, što mu više pokaži svoju potrebu za njim, što više mu zahvaljuj. Allah Đelešanu kaže, Davudovoj pur poslanik, i'melu, čak. Inače, Kur'an se ne može prevoditi, ja ga bar ne znam prevoditi. I'melu, radite zahvalu. Zahvala je rad. Bukvalno prevedeno, i'melu, radite zahvalu. Ali, kaže, malo moji robova zahvali. Pa pokušajte da budete od ono malo Allahovi robova. Vidite šta možete postići sa zahvalom. Vjerujte, braću moja draga, ovaj hadis bilježi Ibnu Mađe i Šejh Albani za njega kaže da je sahih. Da vam stane mozak kod njega. Evo sad po našim, prvi idemo po našim parametrima, ali vjerujem da će velik broj osjetiti o čemu želim govoriti. Imate čovjeka, jede, i na kraju jela, kaže, alhamdulillah. Imate čovjeka, pogotovo kod vas ovdje u Švedskoj, cijeli dan posti. Čovjek cijeli dan ne pije, ne posti, nema odnosa sa suprugom. Posti čovjek. Ko je kod vas dvojce bolji? A ja, rab, baš šta ću razmišljati ko je bolji? Pa ovaj koji posti, ja nit djede, nit pije, dug mu dan, tako. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, inna lit-ta'imi shakir min al-ajri mithlu ma lis-sa'imi sabir. Onaj koji jede i bude zahvalan na tome, ima istu nagradu kao onaj koji posti i strpi se na tim problemima posta. Ja rab. A jeste sad shvatili šta je zahvalnost? Jel mislite to je tako ono, pa eto, poslanik jedan dan nije znao šta će, pa taj hadis izrekao. Daleko od toga. Zbog bitnosti, braću, mora istinske zahvali. Da čovjek, jeo si, kupio 2 kile pečenja, hopa, najeo si, kaj, alhamdulillah, Allah mi je ovo olakšao i kupio i pojeo sam. Čovjek jadnik cijeli dan u Švedskoj živi, nema noći, nema dana, 23 sata posti, muči se, žedan, gladan. I on se na tome strpi, ovaj što je se najeo pečenja, njih dvojica ima istu nagradu. Jel mislite da je to ono, nema svoju pozadinu, ima pozadinu, zbog bitnosti zahvali. Zato, braćo moja draga, postići zahvalu možemo najbolje gledajući u ljude ispod nas. Insan nekad, zavolite malo glava, malo bubrezi, kamen se pokrini, nažuljate cipela, napraviš sudar s autom, pa ti pomisliš, nema niko gori na planeti od mene. U težim iskušenjima. Pogledaj u ljude koji su ispod tebe. Ko što je došlo u vjerodostojnom hadisu.
Pogledaju našu braću u Siriji, pogledaju našu braću u Jemenu, pogledaju našu braću u Palestini, pogledaju našu braću u Africi. Ljudi nemaju šta jest, ljudi nemaju šta pit. I onda, braću moja draga, tu insana treba da pa kaže, ja rab, kad Allah je došao tim ljudima, svojim robovima tu uskratio, meni ovo dao. Pa će tu insana odgajati da bude zahvalan. Isto tako, spoznaja da će te Allah pitati na sudnjem danu za to. Braću moja draga, imate jednu veoma bitnu stvar. Ja mogu završiti kad god hoćete da završim, nije sporno. Insan, koliko god da uživa, treba da bude svjestan da mu je teže polagati račun. De tu dječicu smirite, znači ili da šute ili izvete napolje, ali ne mogu oni tako zajedno pričati. Znači, braću moja draga, bitno pitanje. Imate ljudi koji Allah im daje na faku, pa se oni boje kao Allah mi daje na faku. Zapamte već danas jedno pravilo. Sve dok ti Allah daje na faku i daje ti nijamete, i to kod tebe povećava poniznost, zahvalu, povećaj udjeljivanje, povećaj dobrotu, povećaj ibadet, dobro je. Nemoj se bojati za to. Kad se trebaš početi bojati? Kad vidiš gdje god da pokucaš, otvara se. A ti se slabi. To je problem. Tada se preispitaj. Jer bi to mogao biti spomenuto hadisma Božijeg poslanika El Istidrađ. Kada vidiš Allahovog groba da mu Allah daje ni'mete, a on ih koristi gdje ne treba. Kaže, to je istidrađ i to je teško prevesti, ali kao obmana. Imate dosta ljudi, naši bošnjaka, ma kaže, eno tamo husu cijelo vrijeme klanja i bio na hađu, o bijeda, pogledaj mene. I alkohol, i kladionice, i žene, i sve, ali svaki dan on sve više i više. To je ta obmana. Allah dao da bude obmanjen. Vidite, kaže, ja nepokoran, a sve ima, i auto, i supru, i svi zdravi, hvala. Allah hoće da dublje potoniš. Zato na vrijeme senzore svoje čisti. Ja znam, u Bosni dole, vi znate, Allah otvorio malo tu na faku i alhamdulillah, jer ova naša populacija koja praktikuje vjeru, veoma je bilo teško naći posao. Pa je Allah dao tu na faku da dođe iz arapskog svijeta nama. Pa velik broj ljudi koji su bili redovni kod šeha na dersovima, došli Arapi, došla na faka, gotovo, nije više ljudi na dersovima. Sad idu auta, cvike, patike, odijela, ne, to je u halalu, ali ode u haram. Ja sam neki dan navodio primjer, sad je bitno samo Arapa ogult. Arapi koda su, nešto govorim ovdje koja nacija, ali kakvi muslimani, nisu oni, oni nisu insani. Arap u jednom prodal minsko polje u Sarajevu. Čovjek došao kaj 10 duluma, pošto je kaj po metru kvadratno marka. U kaže što je povoljno, daj. Kaj je pripisao, nošao tom katastor, kaj gospodine, vi ste kupili minirano polje tu, nema ni lososa, poginula sve čoveče. Aj veli, ja ću to deminirati, ode on tamo one firme, veli, koliko je deminiranje, pa kaj je metar kvadratni 100 eura. Izađe ga ta ga zemlja izišla 101 euro metar kvadratni, po te pare može kupiti oko Eiffelove kule gore, razumiješ, ono gdje ljudi onda sjede, e tu ti je takva cijena. Ali on kupio sad minsko polje, paša, tu imaš razonode, hoćeš nekoga da ono lagano ubiješ, on kaže, evo ovdje ideš ulov, paša. Jel ima zečeva, ima tupka, udario na minu, paša, i završena s vama. Ono lafo, riješili smo se, čovjeka bio u lovu, staviš mu neku plastičnu pušku da nosa i ode. Ali je bitno što došao Arap, minsko polje mu zvizni i završena stvar. Mene neki dan jedan abab iz Mekije zove, pazi iz Mekije, ja Arap, kuš, hajde makar nekog drugog iz Mekije. U jednom gradu, niš zreknim koji je, prodal mu zemlju, nema puta. Sve oko njega komšije, paša, ne možeš doći do te zemlje. Sam sad kao u kontu veli Arap, on će sebi heliodrom odmah pravi. A bijeda čovjek nakon ono, i nema će mora sad ponovno prodati zemlju. Neće niko kup, svi oni znaju da ta zemlja nije puta. Ali on su njega doveli, kao više, ovo je pogled, dobar, fino, vjetar puše, jelike oko tebe. Joj, kaže, stvarno fino. Kupuj, znate ono kako Arap ini, prepisuj. Kad je fino prepisao, ošao u kataster, veli ja bi ovdje da, e, pa kaj nemaš ti puta, gospodine. Kako nema puta? Nema, kao ova zemlja je bez puta.
I meni čovjek kaže, sad znam, veli, sad sam jednom na skaku, sad ja znam, odim kako od vas na strancu, sad on zna i kataster, zna on jadnik i Bosnu, sad zna sve, ali gotovo, jednom si šamar dobio. I on meni posla, kaže, ovo je moja zemlja, i na katasteru, Allaha mi fino, nije puta. Sve oko nje zemlja, on jadnik u sredini. Prodavam mu zemlju bez puta. Ali došao iz Mekije, on nije pojma. I završen sam. Samo je bitno daj pare. Pa braćo, moja draga, insan treba da pazi, treba da pazi i da zna da će biti pitan za nijamete. S druge strane, pogledajte Allahove milosti. Allah ti dao nafaku i ti zahvalan. Wala in shakartum la azidannakum. Allah ti daje nafaku i ti kaj, alhamdulillah, zahvalan. Ne samo da će ti ostati nijet, la aziden, mi ćemo još povećati. Allah ti dao, sam budi zahvalan. Troši to na halal način, Allah će ti još i povećati. Allahu obećanje u Kur'anu. Wala in shakartum la azid. Uvjetno. Ako vi, to ćemo mi. Ako vi budete zahvalni, Allah će vam povećati na faku. Subhanallah. Insan ujadni negdje neki taj ćevap, ono misli, evo ja zaradio 10-20 hiljada, ono, paša, Allah mi se više. Prvo nema tu beričeta. Bolan da će ti Allah da to potrošiš u lijekove. A to je prevara. To je laž. I tako dalje. Šejh Muneđid kad govori o šukru, kaže, nažalost, velik broj ljudi ne zna hukm zahvali. Wa šukru min euđebil vađibati fid din. Kaže, šukr je jedan od najvećih vađiba u islamu. Zato sam ja vam postavio sad pitanje prije dersa. Daj ko zna propis šukra. Možda bi maksimalno najpobožniji rekao, pa eto, sunnet. To je ono, da bi neko rekao vađib, mi bi ga protekfili, izbacili bi ga. Kalo, gdješ to da je vađib? Kaže on, min euđebil vađiba, jedan od najtežiji, najveći vađiba u islamu. I evo za kraj, da me ne bi protekfili ovi istuzli, a neće, inšala, dolazim kod njih na dersove. Osam stvari, a o njima se zaista djelo napisano, ja sam vam samo sažeo osam tačaka. Kaže Boži poslanik, pomozi mi gospodaru da budem zahvalan, da te zikrim i da svoje ibadete upotpunjujem. Nas je Allah stvorio da ibadet činimo. E, ibadet može biti krnjav i može biti potpun. Allah poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, ja sad moram vam citirati sve i koga bilježi i koga prenosi, pošto je šejh tu, da njega nije, ja to vama malo lakši. Ovaj hadis je Albani za njega kaže da je vjerodostojan. Ima, kaže, ljudi koji će klanjati 60 godina, a nijedan mu se namaz neće primiti. Pa ibadeti, vraću moja draga, mogu, može insan, čini ibadet, ali neispravno. Vidjeli ste kad ono, imate navigaciju pa promašiš. I onda navigacija viče, ti laufaš, viče, prvo skretanje, vraćaj se. Ne. E to ti je u islamu, činiš ibadet, a ideš u pogrešnom pravcu. Boži poslanik, hadis u Buhari muslimu, kaže, vidi čovjek, ashab. Klanja, kaže, irđe, sali, finike, nem tu sali. Vrat se, klanju, niš ti klanju. Mi kad ovaj hadis citira, kaže, oni se sad petljaju između, kaže, Allaha i ljudi, oni sad smiju proglasiti čovjeku nevažan namaz. Jara poslanik rekao, neispravan namaz insanu koji brzo klanja. Pa čovjek može i badet namaz mu neispravan. Pa je bitno namaz, ne namaz, sve i badete upotpunjavati, da budu makbuli primljeni. Zapamtite, ovo je po meni bio razlog zašto držim ders. Ali evo, to je došlo da je sad ovo ispalo sporedno. Prva stvar, jaka borba sa šeitanom zbog čega ibadet činimo. Radi Allaha sve mora da bude. I vi znate onaj vjerodostojan hadis kojeg je Abu Hurajra kad bi prenosio, pa do u nesvijest. Kaže, evvalu men tusa'aru bihim un-nar, trojica ljudi koji će prvi biti bačeni u vatru. Nije to alkoholičar, nije to bludničar, nije to onaj koji ostavlja namaz, nije to... Ne. Trojica ljudi koji će prvi biti bačeni u vatru jesu muđahid na Allahovom putu po vanjštini, ali čovjek koji je bio karija i čovjek koji dijelio u svoj metak po jednom rivajetu, znači četiri osobe. Jedini problem je kod njih bio gdje? U srcu. Čovjek otišao da pogine, ali kaže li uqal, da bi rečeno hrabar. Kaže, to je već rečeno na njemu. Svi su vikali, hrabar je, ono što si htio dobio si, vodite ga u vatru. Pa imate dvojicu ljudi, klanjaju. Jedan klanja do drugog, dvojica. Jednog namaz odvede u džennet, jednom u džehennem. A dvojica klanjaju, obo dvojica dižu ruke iskrušeno.
فَوَيْلُ لِلْمُسَلِّينَ teško se klanjačima الَّذِينَ هُمْ يُرَعُونَ oni koji radi namaz obavljaju da bi drugi vidjeli. Pa čovjek čini namaz, klanja namaz, a u njemu učinio širk. Da li veliki, da li mali, sad shodno njegovom srcu. Pa je, braćo moja draga, borba sa srcem najteža borba. Zato je bilo selefa koji kažu da znam da mi Allah jedan ibadet primio, da sam tu uspio da savladim, ja bi se nadao hajru na sudnjem danu. Što je šejh nam sinoć rekao, hajde daj nam ibadet koji smiješ napisati. Uvijek kažeš, ovo sam uradio 1000% zbog Allaha. Dao sam tada 100 eura, ali znam, smijem potpisati da su radi Allaha. Nema 1% primjese zbog žene, zbog djece, zbog komšije, zbog nekog, nekome pritisnu, nazvali me, rekli kad ćeš već jednom dati članarinu i. Ili je ono 100% radi Allaha. Pa ihlas. Druga stvar, sliđim poslanika. Rekli smo to i malo prije, hoćeš da ti djelo bude primljeno? Men ahdese fi emrina hadha ma lejse minhum fahuwa rad. Ko nešto urede u našu ovu vjeru, što nije u skladu sa našom vjerom, bit ćemo odbijeno. Pa ljudi nisu svjesni, kaže, eto, je li bolje da sjedim ili da ovako radim? Bolje ti da ne radiš ili ćeš raditi kako treba ili nemoj raditi, jer će ti biti odbijeno. Broj tri, da čovjek ibadete koje čini obavlja ih u svojstvu između straha, da li će mu to biti primljeno. I nadi u Allahu milosti da će to Allah primiti. I takav treba naš život cijeli da bude kao između dva krila. Strahujemo od Allahove kazni, ali i priželjkujemo njegovu milost. I koju god, ili koje god krilo od ova dva krila slomite, čovjek će negdje otići u stranu. Ako govoriš, Allahova milost, ne treba ja ni postit, Allah je milosti, Allah ima 90, pa on ti odmah citira i rivajete, kad imaš u Buhari, rivajete, 99 milosti, Allah ima za sudnji dan. Pa valjda ću ja tu potpast. Pa znači, čovjek da se nada Allahom, ali da strahuje džehennem, kazna i tako dalje. Isto tako da se ibadeti obavljaju, braću moja draga, da se obavljaju skrušeno, ali da se obavljaju dobrovoljno, sa željom. Ne da se obavlja ibadet, hajde samo daj da obavim, da idem negdje drugo. Ne. Da se ibadet obavlja sa željom, sa čežnjom, sa žudnjom. Ekini salate. Erihna biha ja bila. De pruči bilale i kamet. Odmori nas namazom. Oni su se odmarali u ibadetima. Pa da čovjek, znači, ibadet obavlja skrušeno. Zato Allah Džašanu je ukorio licemire. Kaže, idha kamu ila salati, kamu kusel. Oni klanjaju, ali kaže, klanjaju lijeno. Ja, rab, da li nas ima pod ovim ajetima? Mene nazvao neki dan jedan čovjek iz jednog dalekog grada u Bosni. Kaže, ne mogu ustati na sabah nikako. Rekao, paša, imaš dvije varijante. Rekao, da li se ti trudiš ili prespavaš? Pa eto. Rekao, paša, kad ideš za Berlin, rekao, prespavaš li lijet? A jok, šekaj, kako ću prespavat? 3 sata ranije ustanem, kreni. E, paša, rekao, onda moraš ustati na saba. Nama kad je za Berlin, kad letimo, tada se cijelu noć ne prevrčiš. Ja kad neđe letim, vjerujte, jedan mobitel kod sebe, jedan u kuhinju, jedan stavim uhodnik, žena svoj navije, djeci, svi babo putuje, halo, jedan ti kruha kokasnim. Ovi gore Šveđan će me ispali do Venere, minimalno, nije došao Pjezić, navijaj sve satove. Saba, žena je snavila, ma nisam, ma hajde inšala, naše su duše kod Allaha, ako ustanemo, ustanemo, ne ustanemo, prispavali smo. I još 3 apaurina krhneš, i kaj je prispavao, ustao sam u 11 na Saba. Ali kaže, prispavao sam. Nisi ti paša prispavao. Ti si namjerno prispavao. Pa znači, braću moja draga, da čovjek, znači ibadete koji čini, da i čini sa željom, da pazi kako to radi. Isto tako, da bi ibadet bio potpun, ali djelimično potpun, jeste da se trudimo da naši ibadet budu kontinuirani. U islamu je bolje kontinuirano djelo generalno, može biti nekad i povremeno drugačiji. Kontinuirano djelo je bolje nego veliko, a samo jednom. Primjera radi, imate čovjeka i jednom vi njega, evo danas ga mi okupamo za ovaj hađ i dadni on 100 eura.
On rastopise, priča o pijezi, priča o Tarik, gleda u klipove i 100 eura. I on jadni nekako, i on u svoju ruku, čapio i on stoji, hajde. Ali paša ti njega više jedno 6 godina, kad god ga pitaš paša da učestvujemo, znaš, tamo ono kad sam ja dao 100 eura, ne dirajte me više, završen. On je 100 eura dao i njemu je šeta njih zalijepio na oči i on više ne vidi ništa. On nikako da provrti dvije rupe na toj stoji da progleda. A onaj koji daje po euro. Svaki dan, on kaže, ja svaki dan poređavam i najđem euro. Već paša za 3 mjeseca ovaj njega stigu. O, 4. mjesec ovaj već na 120 eura. 5 mjeseci on 150, a ovaj vamo i dalje njemu stoji on i njegovi 100 eura. Ne, kako god on pomisli, ma nema šta, ja sam kupio dženet, ja sam kosman radi Allahan. Ja sam dao 100 eura za hađ i ona je dole za mene dovio što je ošao na hađ mojim sebebom. I to je završena stvar. Pa je nekad kontinuirano djelo, makar bilo manje, bolje, i zato je poslanik govorio i smatrao, najbolja su kontinuirana djela, jer Allah kaže, neće dosaditi dok vama ne dosadi. Ali ovo ne znači, praću madra, vi trebate davati za hađ i davati mimo hađa. Šesta stvar, ono smo govorili na početku, istijane. Da bi ibadete upotpunili, braćo moja draga, neprestano svoje srce vezujte za Allah, gospodaru. Krenuo sam tim putem, krenuo sam redovno klanjati, krenuo sam redovno klanjati duha namaz, krenuo sam redovno davati sadaku, sestra počela nositi hijab. Gospodaru, učvrsti me u tom ibadetu, gospodaru, pomozi mi. Bez tvoje pomoći ne mogu ustrajati sigurno. Da Allah vidi taj tvoj iftikar, da vidi tu tvoju potrebu za njim. To je jedan od najdražih ibadeta gospodaru, da se ti gospodaru prikažiš potreban gospodara. Broj 7. U svemu tome, iako su ibadeti potrebni, da gledamo umjerenost. Ibadetimo, ali braćo moja draga, ko što sam malo prije rekao, Allah mi, islam se pa sav može dokazivati racionalno. Imate naši braći, bio je 18 godina, u nekim, evo neću, nekad se ljudi ljuti, ali bio je neđe tamo gdje je bio, moram reći, gdje je bio izbacivač, nabildan je, natetoviran i tako. I on na ders došao, prvi dan, čuo od 6 safeta, sinu od 17 hadisa, sve on njih od sutra, čuo od 525, sve. Hajrudina Ahmetovića knjigu, tu sve, noći namaz, na fila, zikr, duha, selam ali, kalik selam, irhamu kella, sve živo ta ide. E to ti onaj Pezić, on treba trčati 10 km, ali Pezić pašao u njega je stomak volki, on nikad nije u životu, zadnjih 10 godina 3 minute trču. E taj ti je takav, on je nespreman, ne može. I on ti jedan dan viče, alhamdulillah, irhamu kella, neko nešto pogriješi, koliko od nas je bilo braćeno, tek završi neku medresicu, pa on jadnik viče, fiki, ako idu sve zajedno, pa on više još te termine nije u gatu, pa čovjek nešto pogriješi, kaj sad si počinuo i širk, i hajz, i nifas, i novotarije, sve si, kaj ne znam, nija, nešto sam slušao u medresi, ima nečega, si puno napravio belaja. I on sad kad to tebe vidi, on je se napunio, prošlo od 6 predavanja, u njega i hajz, i nifas, i širk, i kufr, i tagut, u njega sve to neđe, tu vrti se. I on trči, pa teško, znoji se, bacaj kufr, bacaj tagute, bacaj, i nema, on napu puta, i pobacuj crku. Pa, braćo, moja draga, postepenost. Ko što vidjeli ste builder, ne može, pre oni koji se napušu sa proteinima, njega poslije vođe, on sam ispušao. Ne, paš. Već, znači, kontinuirano. Zato uzmite sve pravilo. Ja znam da ga mnogi ne voli i napišće se horuzi, ali ovo je sunnet. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, Božji poslanik. Nikada, pazite, ovo je sad teško, nikada nije birao između dvije stvari. A oba dvije halal da nije uzu lakšu. Uzmite sebi sunnet i sjećite sebi pješća. Uzmite lakši, sve dok je halal. Kad dođe haram, tu nema kompromisa. Nema. Ali halal, uzimaj lakši. Nekaj dajte nama malo, neki ono žestoko, neki ono čvršće malo. Da vidimo, možemo ni glavu izbiti ovu sa ciglu jednu. Paša, otvori prozor, skroči kroz prozor, šta ćeš glavom gruhat u zid? Došao jedan asab Božijem poslaniku, alejhi salatu vesselam, pa tražio da uči mnogo Kur'an, pa da klanja noćni namaz. Dok je bio mlad, Božji poslanik kaže, prouči toliko, ne mogu ja više, prouči toliko, mogu ja još više, Božji, smanji, daj da postim, mogu više.
do Davuda, ali i selam posla kaj svaki drugi dan, jedan dan, mogu poslati još više. To je kaj najbolje, ne more više. Kad je ostario, kaže, ja rab, kamo sreći da sam poslušao poslanika. Ashab, kaj poslaniče, mu mlad čovjek, pun entuzijazma, kad, ali sad neće ostati, u njih je bilo kad nešto uzmu, gotovo, ne, to, gotovo, to ide. Ali kaj, kamo sreći da sam poslušao poslanika. Kaj poslanik? Tri mjeseci, tri dan, kaže, u mjesecu dovoljno. Ma mogu, kaže, poslaniče, više. Pa eto, povećava dok nije došao dva dan poslije, kaj, mogu još, ne može, kaj, ovo je najbolje u islamu. Haj, to ću uzeti. Kad je ostario, kaže, kamo sreće, ja sam uzeo poslanikovu lakšicu. Pa znači, dok je u granicama halala, uzmi lako, lagano. I zadnja stvar, da bi ibadet bio baš upotpunjen, da se ibadet čini u najboljem vremenu za taj ibadet. E tu sad nam treba ilm i znanje. Čovjek kad na arefatu, braću moja draga, na arefatu je dobro dijeliti sadaku. Dobro je klanjati namaz. Dobro je, ali najbolji ibadet je ono što je radio poslanik. Dova. Pa shodno vremenu imamo čovjeka sad, imao čovjek udes, ima potrebu. Nama kolegijan, to je naš kolegijan, najbolji nam je ibadet sad njemu pomoći. Između ezana i kameta, možda je dobro dati sadaku, možda je dobro učiti Kur'an, ali je najbolje šta? Dovit. Jer Boži poslanik kaže, između ezana i kameta se ne odbija dova. Pa da čovjek upotpuni svoj ibadet, da ga cilja onom najboljem vremenu. Znači imate pravilo kod učenjaka, ali to mogu dosegnuti samo oni zaista profesionalni trkači. Čovjek je u hajru, ali da vaga koji je ibadet vredniji za određeno vrijeme. Pa sad čovjek kažemo, mi smo između ezana i kameta. Kaže, ode ja napolje da dadim iđe sadako. To je ibadet, je ekstra, mašala. Ali je sada, ako ćeš najbolji ibadet, sad je najbolji između ezana i kameta, učiš dovu. Pa da čovjek gleda, znači, kad je najbolji, najadekvatnije vrijeme za određeni ibadet, da bi on taj svoj ibadet upotpunio maksimalno. Molim Allaha Dželešanu da nas učesti na putu istine. Molim ga Subhanahu wa ta'ala da nas pomogne u onome čemu ga je dovio Božji poslanik, da nas pomogne, da ga spominjemo, da mu budemo zahvalni i da nas pomogne da upotpunimo svoje ibadete. Subhaneke Allahumma wa bihamdike. Ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilejk.